Pošto Engine Akurek već neko vreme nije bio na TV ekranima nakon serije Sefirin Kizi, obožavaoci dvoje glumaca sa nestrpljenjem iščekuju i ovo partnerstvo i seriju, koja će uključivati i povratak glumaca na ekran. Kompanija O3 Media preuzima produkciju turske verzije serije, odnosno projekta Benim Adim Farah, zovem se Farah, koji govori o životnoj priči doktorke po imenu Farah, koja se suočava sa nepravdom u zemlji u koju je došla da leči svog sina. Gledaćemo Demet Ozdemir kao Farah i kako joj se ceo život menja nakon ubistva kome je prisustvovala, njenog uvlačenja u prljavo okruženje mafije. Kada zbog tretmana njenog sina počinje da radi kao čistača lica mesta krivičnih dela u ubistvima mafije. Serija, u kojoj Engine Akurek igra člana mafije po imenu Tahir, biće emitovana na televiziji Fox. U produkciji učestvuju i Firat Tanis, Ali Surmeli, Lale Basar, Mert Dogan i Kemal Burak Alper, što znači da serija takođe privlači pažnju svojom glumačkom ekipom. Najnovija vest iz projekta, čije pripreme traju već duže vreme, oduševila je publiku. Snimanje serije počelo je pre nekoliko dana. Na društvenim mrežama obožavaoci Engine Akureka i Demet Ozdemir sa nestrpljenjem čekaju prvu fotografiju sa seta. Sa početkom snimanja očekuje se da bez odlaganja uskoro bude objavljen i datum emitovanja serije. Seriju moći ćete pratiti u aplikaciji Sve na dlanu, koju možete besplatno preuzeti putem Play Store.